Dobro veče, vi pratite vesti. Poslanici Skupštine Srbije i danas raspravljaju o bezbednosnoj situaciji u zemlji. I dok poslanici vladajuće koalicije poručuju da je Srbija bezbedna zemlja, uprkos masovnim ubistvima u školi na Vračaru i okolini Mladenovca i Smedereva i pozivaju na skup u petak Srbija nade, dotle opozicioni poslanici poručuju da je sistem zakazao i pozivaju na protest Srbija protiv nasilja u subotu. Premijerka Ana Brnabić kaže da nema ništa protiv protesta, protiv nasilja, ali da ima protiv poziva na nasilje koji se, kako tvrdi, na tim protestima čuju. Vlada Srbije i Katara su posle 6 godina potpisale prvi sporazum. Potpis na memorandum o razumevanju u oblasti informacionih tehnologija stavili su Dohi ministar Mihailo Jovanović i njegov kolega Mohamed bin Ali Manai. Ministar za informisanje i telekomunikacije navodi da će dve države u narednom periodu raditi na čuvanju podataka. To znači da ćemo u narednom periodu dosta da radimo na razmeni znanja koje se tiču čuvanja podataka u državnim data centrima. Slično našem data centru u Kragujevcu, i oni ovde rade na konsolidaciji državnih podataka, ali i na tome da imaju platforme za čuvanje podataka privrede, banaka, telekooperatera, kaže Jovanović. Rokovi za prijavu poljoprivrednika za subvencije po aktuelnim javnim pozivima produženi su do 12. juna, objavilo je Ministarstvo poljoprivrede. To se odnosi na prijave za davanja po hektaru, kao i za subvencije za kvalitetna priplodna grla, tov, krave, za uzgoj teladi, za tov i pčele. Odluka o dodatnom produženju rokova za prijavu doneta je kako bismo izašli u susret poljoprivrednim proizvođačima i omogućili im dodatno vreme za prikupanje neophodne dokumentacije. Cilj nam je da se što veći broj poljoprivrednih proizvođača prijavi na javne pozive i dobije željene subvencije. Tribina pod nazivom Prepoznaj i zaustavi nasilje među decom održat će se sutra u 18 časova u svečanoj sali Bele zgrade i namenjena je pre svega roditeljima, nastavnicima, profesorima i pedagozima, ali i svima koji brinu i rade sa decom i mladima. Na tribini će predavanje držati Irena Radinović, psiholog Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj u Staroj Pazovi i Dragana Vranješ iz policijske stanice u Staroj Pazovi. Doktorka Svetlana Dudić, direktorka Doma zdravlja, kaže da je tribina rezultat zajedničkog sastanka sa aktivom direktora osnovnih i srednjih škola opštine Stara Pazova, predstavnicima policijske stanice, Saveta za zdravlje opštine, Kancelarije za mlade i Centra za socijalni rad. Pod utiskom nedavnih nemilih događaja u školi Vladislav Ribnikar, okupljeni smatraju da će ovakva vrsta tribine pomoći u prepoznavanju i prevenciji nasilja među decom. Pored Stare Pazove, tribina će biti i u ponedeljak, dakle 29. maja u svečanoj sali osnovne škole Rasko Nemanjić Sveti Sava, takođe u 18 časova, a planira se i održavanje tribine u drugim mestima opštine. Škola za osnovno i srednje obrazovanje Anton Skala, koja je osnovana sa ciljem da pruži podršku i omogući kvalitetno obrazovanje deci sa smetnjama u razvoju, danas je ponosno ugostila učenike iz gotovo čitave Srbije na republičkom takmičenju iz oblasti tekstilstva. Ovo nadmetanje, koje se realizuje drugi put u Staroj Pazovi, a ukupno 24., sastojalo se iz dva dela, i to teorijskog i praktičnog. Takmičenje je okupilo ukupno 11 maturanata iz 7 škola i bio je prava prilika da učenici pokažu svoj talenat i veštinu, a usput se i dobro zabave. Svi učenici na kraju nadmetanja dobili su pohvalnicu za svoj trud, a kao glavna nagrada organizovan je obilazak kuće narodnog heroja Janka Čmelika, kako bi im ovaj dan ostao u još lepšem sećanju. O tome da mladi hoće da se bave lepim stvarima svedoči humanitarni turnir u malom fudbalu u Staroj Pazovi, koji se igra od ponedeljka u hali Jedinstvo svakodnevno od 11 do 15 časova. Inicijatori su Stefan Stošić i Uroš Mitić, učenici drugog razreda smer finansijski administrator Ekonomsko-trgovinske škole Vuk Karadžić, koji smatraju da ovakvih događaja nema mnogo, a uz malo dobre volje mogu se organizovati. Sredstva od kotizacije i dobrovoljnih priloga usmerit će za lečenje devojke iz Rume Mine Pošarac.
Takmiče se momci iz sve tri srednje škole u Staroj Pazovi, a u publici je upravo i najviše njihovih vršnjaka. Finalnu utakmicu u petak će odigrati učenici protiv ekipe profesora. Prvaci osnovne škole Hero Janko Čmelik osvojili su drugo mesto na takmičenju upoznavanju pravila za bezbedno učešće dece u saobraćaju pod nazivom Pažljivkova smotra. Nakon što su nedavno bili prvi na opštinskom takmičenju, ova ekipa se plasirala na viši nivo koji se održao u Šapcu i u kome su učešće uzele ekipe pobednice iz drugih lokalnih samouprava. Ovo takmičenje tradicionalno već godinama organizuje Agencija za bezbedno saobraćaja u saradnji sa lokalnim savetima za bezbedno saobraćaja i ima za cilj da deca kroz druženje i igru lakše i brže usvoje nova znanja iz ove veoma značajne oblasti. Savet za bezbedno saobraćaja opštine Stara Pazova i ovog puta je obezbedio sve za nastup naših mališana na smotri, a cilj ovog projekta je da se podigne svest o bezbednosti saobraćaja, a posebno dece kao najmlađih učesnika u njemu. U sklopu akcije prolećnog uređenja naselja, javno-komunalno preduzeće Čistoća Stara Pazova vrši besplatno odvoženje kabastog otpada. U subotu, dakle 27. maja, otpad će se odnositi iz naseljenih mesta Golubinci i Stara Pazova. Građani treba da iznesu kabasti otpad ispred kuće najkasnije do 7 sati ujutru. Sutra promenljivo, toplo i nestabilno mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Najniža temperatura od 10 do 16 stepeni, najviša od 23 do 26 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vestima. Hvala vam na pažnji.